Konkursna procedura za prijem nastavnika i stručnih saradnika u osnovnim i srednjim školama Tuzlanskog kantona, koja je ponovljena kako bi se omogućilo kandidatima iz reda boračke populacije da koriste prava koja im garantira zakon o dopunskim pravima boraca i članovima njihovih porodica, završena je objavom konačnih rang listi primljenih kandidata. Mi sa terena nemamo apsolutno nikakvih trenutno prijava da nije završena konkursna procedura, mada mi vjerujemo da ima škola koje nisu mogle zbog tog prihvatanja prvorangiranog, odnosno odustajanja sa prvorangirane pozicije, kandidata koji su bili, koji su u situaciji da imaju najveći broj bodova. Te pozicije su nam možda, evo, do ovog trenutka se nadamo da su i te pozicije popunjene, odnosno ono odustajanje prvorangiranog u jednoj školi jer je prihvatio, prvorangiran je bio u nekoliko, tako da je sigurno bilo škola. Ja vjerujem da se radi o školama koje nisu u centrima, znači nisu u centrima lokalnih zajednica. Pomjeranje konkursne procedure nije utjecalo na početak školske godine. Prema uputama resornog ministarstva za date pozicije, angažirani su prosvjetni radnici koji imaju položen stručni ispit za dati nastavni predmet, predavali su prošle godine ili su prema evidenciji bili prvorangirani na rang listama. U Hemijskoj školi u Tuzli na konkursu raspisano je 17 pozicija. 270 kandidata potpisali su ugovore za prijem u radni odnos. Konkursna procedura završena je bez problema i na vrijeme. Nastojali smo biti maksimalno korektni prema kandidatima jer je opće poznato da kandidati po 30-40 škola obilaze u tim danima intervjua. Nastojali smo da pomognemo kolegama, maksimalno bili su sretljivi i nadam se da su najkvalitetniji kadrovi od ove školske godine u našoj školi. U resornom ministarstvu ističu da su zadovoljni odvijanjem konkursne procedure i da nisu zabilježena veća odstupanja, odnosno da su škole prihvatile sve ranije upućene preporuke. Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta Tuzlanskog kantona konkurs za prijem u radni odnos nastavnika i stručnih saradnika u osnovnim i srednjim školama raspisalo je početkom augusta, koji je obuhvatao 1667 pozicija.